U baroknoj sali Muzeja Srema u Sremskoj Mitrovici otvorena je izložba slika nastalih na četvrtoj likovnoj koloniji Vidici u Šidu uz učešće umetnika iz naše zemlje i Rusije. Organizatori ovog događaja su Udruženje Srpsko-ruskog prijateljstva i Šida i Muzej Srema, kaže predsjednik Udruženja Mića Đukić. Ovdje imamo izloženo 27 likovnih dela umetnika koji su urađeni u 2019. godini u tokom održavanja četvrte srpsko-ruske likovne kolonije Vidici u Šidu. Drago nam je da će ovdje biti izloženo do 28.11. kada će, da će građani Sremske Mitrovice i gosti Sremske Mitrovice moći da vide lepotu i ono što su likovni umetnici ostavili našem gradu, našem Šidu, tokom boravka u Šidu. Izložba obuhvata radove 25 autora koji su učestvovali na ovogodišnjoj četvrtoj poredu likovnoj koloniji u Šidu, a ocenu umetničke vrednosti dala je Svetlana Subašić, kustos Muzeja Srema. Izložba je rezultanta jedne zajedničke sinergije, stvaralačke energije umetnika koji su tokom leta 2019. godine na šidskoj koloniji stvarali u jednom specifičnom lokalnom ambijentu, gdje svakako, iako su međusobno imali interakciju umetnici, svakako su imali interakciju sa okolinom. Samim tim logično je da najveći broj slika tematizuje pejzaže iz Šida i okoline. U programu otvaranja nastupili su muzičari i pesnici iz književne zajednice Sremska Mitrovica, a ljubitelji umetnosti mogu izložbenu postavku u Muzeju Srema da razgledaju do 28. novembra.